Uz tehničku pomoć Nacionalne službe za zapošljavanje, grad već sprovodi javne radove u javno-komunalnom preduzeću Medijana, gde su angažovana lica za održavanje higijene i zelenila u gradu. Za ovu meru grad je izdvojio 5,5 miliona dinara. Ostatak novca u iznosu od 28,5 miliona dinara i 27 miliona iz republičke kase biće utrošen na ostale mere aktivnog zapošljavanja. U Nišu trenutno na posao čeka 24.000 ljudi. Naš cilj je da bude ispod 20.000 ljudi nezaposlenih. S obzirom na to da nas uskoro očekuje i otvaranje fabrike kineskog proizvođača sa oko 1.000 zaposlenih, ta brojka će se smanjivati, a naravno i sve one investicije koje dolaze u naš grad i taj broj koji ti ljudi budu zapošljavali će nama i tekako značiti da pre svega pomognemo u stvaranju jednog dobrog, povoljnog zapravo poslovnog ambijenta kako bismo imali što više onih koji žele da započnu posao kod nas i da zapošljavaju one ljude koji su bez posla. Ove godine uvedena je nova mera za lica koja na evidenciji Nacionalne službe posao čekaju sa završenom srednjom školom. Treba napomenuti da je grad po prvi put uveo meru za osobe koji imaju stečeno zvanje, koji su završili srednju školu u smislu gde će moći da završe pripravnički staž, jer je upravo najveći broj lica na birovu sa takvom školskom spremom preko 2000 i stolica na evidenciji. Osnovni cilj nacionalne strategije koja važi 6 godina jeste smanjenje nezaposlenosti. Potpisivanje sporazuma sa lokalnim samoupravama o sprovođenju mera biće okončano 7. jula. Javni poziv će biti raspisan do 30. jula. Tada je predviđeno da se do 30. jula sve lokalne samouprave raspišu javne pozive. S tim što se neke lokalne samouprave već javljaju, recimo Niška Banja će raspisati javne radove, je raspisala javne radove i završio se javni poziv u ponedeljak. Sada će se raspisati Svrljig i Ražanj, pa ćemo krenuti polako sa svim drugim javnim pozivima. Javni poziv za samozapošljavanje će negde okvirno trajati do 30 dana, za javne radove od 20 do 30 dana, u zavisnosti od toga kakva potražnja u opštinama. Što se tiče zapošljavanja teže zapošljive kategorije i stručne prakse, kao i pripremništva, to će trajati najverovatnije 30. septembra, do kada je poslednji rok, tačnije do utroška sredstava. Pod teže zapošljivim kategorijama podrazumevaju se mlađi od 30, stariji od 50 godina, pripadnici romske nacionalnosti, osobe sa invaliditetom, nisko kvalifikovana lica, osobe koje čekaju posao duže od 12 meseci i žene. Inače, grad Niš je 2015. godine imao 69.000 zaposlenih, dok ih je ove godine 84.000.